Kompanija Frukta Trade iz Dervente otvorila je u istočnom Novom Sarajevu Supercourt Market koji zapošljava 25 radnika sa područja grada. Na preko 500 kvadrata prodajnog prostora u ulici Prve Sarajevske brigade u istočnom Novom Sarajevu otvoren je 48. po redu Court Market u BiH. Mi imamo markete u 35 gradova, ljudi koji kupuju tamo, naši kupci, o kojim mi vodimo računa kao kompanija koja brine o našim klijentima, našim kupcima. Moći će i ovdje da konzumiraju izuzetno kvalitetne pekarske proizvode, mesne industrije, meso svježe, ono što pečemo i pravimo gotovu hranu i onda sve ostale artikle koje su sigurno po nekim povoljnim cijenama i prihvatljivi. Mi smo sa pravom rečeno lideri i vjerujte, malo prepotentno, ali mi ćemo biti lideri u našem poslu. Otvaranje Court Marketa privuklo je veliki broj kupaca za koje je obezbiđena bogata ponuda te mogućnost kupovine po povoljnim akcijskim cijenama. Cijene su stvarno ispod, mislim, svi izgleda ovih marketa ovdje. Jako mi je drago što se i ovo otvorilo u istočnom Sarajevu. Cijene su solidne, a uredno je. Super. Svaka čast. Cijene su prihvatljive, ponuda je raznovrsna. Nadamo se da nastave sa akcijama i sa novim povoljnim proizvodima. Na dan otvaranja za najsrećnije kupce obezbijeđeni su i poklon paketi. Mreža Court Marketa nastavlja da se širi i u narednom periodu. Iz kompanije Frukta Trade najavljuju da će uskoro otvoriti markete u Vlasenici, Kiseljaku, Gacku, Kozarskoj Dubici, Prijedoru, Palama i Tuzli.